Evo, meni je danas drago da smo ugostili predsjednika Rotary kluba za Srbiju i Crnu Goru. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu, kao i do sada, zaista dobro sarađivati sa Rotary klubom, pre svega ovde u Sremskoj Mitrovici, s obzirom da smo i do sada imali određene zajedničke poduhvate i nadam se da će u narednom periodu sve ono što su oni planirali, da će se to i realizovati, a mi smo tu kao grad Sremska Mitrovica da pomognemo kako sa administrativne, tako i sa tehničke strane i da jednostavno svi ti naši zajednički projekti budu projekti od opšteg interesa, od interesa svih građana Sremske Mitrovice.